Sekretar Ukrajinskog savjeta za nacionalnu bezbednost i odbranu Oleksandar Litvijenko komentarisao je mogućnost da ruski predsjednik iskoristi nuklearno naoružanje u Ukrajini. Oleksandar Litvijenko, sekretar Ukrajinskog savjeta za nacionalnu bezbednost i odbranu, sugerisao je da bi Vladimir Putin mogao da pribegne taktičkom nuklearnom oružju ako Rusija bude suočena sa katastrofalnim porazom u ratu sa Ukrajinom, rekao je on. Ne možemo ništa da isključimo ako je Rusija na ivici katastrofalnog poraza, rekao je Litvijenko na pitanje pod kojim okolnostima bi Putin mogao da pribegne upotrebi nuklearnog oružja. Litvijenko je rekao da bi takav strateški poraz potencijalno mogao da izazove kolaps ruskih frontova, masovna dezerterstva i rasprostranjene proteste u Moskvi. Međutim, ako Rusija zadrži prednost na bojnom polju, Putinova upotreba nuklearnog oružja je malo verovatna. Ovo bi moglo uključivati nestrateško nuklearno oružje, poznato i kao taktičko nuklearno oružje, koje je dizajnirano za upotrebu na bojnom polju. Ove bojeve glave još uvijek nisu korišćene u borbi i mogle bi da se isporuče preko projektila, aviona ili artiljerije. Iako možda nisu toliko razorna kao strateško nuklearno oružje koje može uništiti čitave gradove, ono i dalje ima potencijal da bude veoma destruktivno, daleko više od dva nuklearna oružja korišćena na Hirošimu i Nagasaki u Japanu na kraju Drugog svjetskog rata. Litvijenko je odbacio upotrebu smrtonosnijeg strateškog nuklearnog oružja za koje je rekao da bi potencijalno moglo da izazove Treći svjetski rat. On je rekao da bi to bio najgori scenario, a trenutno Putin želi da živi i da će izbjegavati takve ćorsokake. Upozorenja Kremlja o nuklearnoj eskalaciji u posljednje vrijeme su sve češće i hitnija, delom zbog promjena u politici zapadnih saveznika Ukrajine.